Ali istovremeno se trudimo da negujemo i da sačuvamo našu tradiciju i nasljeđe. Ponosni smo što naša škola nosi ime ovako velikog pesnika. U našoj školi mnogi učenici pohađaju dramsku sekciju, muzičku sekciju, sportsku sekciju i idu na razne druga takmičenja. I znaš kako je bilo dobro što mi nira Spider-Man i Spider-Man, znaš ono, dobro da se budi. Nalazimo se ispred školske biblioteke. Mi volimo da čitamo knjige. Drugari, čekamo vas!